Poštovani gledalci, počinjemo ceremoniju proglašenja pobednika i dodele priznanja za učesnike 14. trofeja Beograda 2016. Treće mesto i pehar i medalje bronzane osvojili su reprezentativci iz Fudbalskog saveza Beograda. Molim jedan aplauz. Medalje će uručiti gospodin Juraj Janušik, predsednik Fudbalskog saveza Bratislave. Thank you.
selekcija Beograda još jednom osvojila je treće mesto i bronzanu medalju na ovom izdanju trofeja. Inače, u grupi A u kojoj je igrala osvojila je drugo mesto u konkurenciji sa ekipama Bratislave i Soluna. Još jednom aplauz za selekciju Fudbalskog saveza Beograda. A sada proglasit ću drugo mesto, drugoplasirana je ekipa Fudbalskog saveza Bratislave. Second place Bratislava. Molim gospodina Jovana Šurbatovića, generalnog sekretara Fudbalskog saveza Beograda, da uruči srebrne medalje ekipi Bratislave. Selekcija Bratislave u grupi A osvojila prvo mesto, pobedivši Beograd sa 2-1 i ekipu iz Soluna. A sada da pozdravimo pobednika 14. trofeja Beograda. Prvo mesto, first play, Budimpešta, Budapest. Pobednički pehar će kapitenu ove ekipe uručiti gospodin Miodrag Janković, potpredsednik Fudbalskog saveza Beograda. Molim kapitena ekipe Budimpešte da primi pehar. Takođe, gospodin Janković uručit će i zlatne medalje ekipi Budimpešte. Thank you.
Selekcija Budimpešte bila je najbolja u grupi B i ubedljivim igrama sa po 5-0 pobedila je selekcije iz Sarajeva i Ljubljane, a u finalnoj utakmici, kao što znate, sa 2-0 reprezentaciju Bratislave. Dakle, dajmo još jedan aplauz za Budimpeštu, pobednika 14. trofeja Beograda 2016. Najboljih proglasit ćemo kao i svake godine najboljeg igrača, najboljeg strelca i najboljeg golmana trofeja Beograda. Po odluci trenera svih ekipa, titulu najboljeg igrača MVP-a trofeja Beograda 2016. poneo je član Budimpešte Salomon Jabloko. Njemu će trofej predati Slobodan Pavković, predsednik organizacije fudbalskih trenera Fudbalskog saveza Srbije. Budimpešta je na ovom turniru postigla 12 golova. Od tih 12, 5 je dao David Pinter. Njemu će nagradu uručiti legenda fudbala Stanislav Karasi. I naravno, ostalo nam je da proglasimo i najboljeg golmana ovog turnira. Prema mišljenju trenera svih ekipa, to je Branislav Čudik iz Bratislave. Njemu će Jovica Milikić, predsednik organizacije fudbalskih trenera Beograda, uručiti plaketu. Finalnu utakmicu sudili su Marko Popović, Bojan Stanojević i Goran Stanojević i njima će sekretar organizacije fudbalskih sudija Beograda, gospodin Miroslav Stojanović, predati plakete koje će ih podsjećati na ovo finale. I ostala je još i plaketa za delegata. Gospodin Slobodan Petrović bio je delegat ove utakmice, njemu će član Skupštine Fudbalskog saveza Srbije, gospodin Goran Jović, uručiti plaketu. Poštovani gledalci, po tradiciji trofej Beograda uvijek se završava zajedničkim snimkom svih osvajača, pehara, medalja i plaketa, pa molim ekipe da se izmešaju i naprave jedan zajednički snimak za kraj.
I poštovani gledalci, na ovaj lep način, zajedničkom fotografijom, završava se 14. izdanje Trofeja Beograda, uz zahvalnost našim volonterima, sudijskoj organizaciji i svima koji su pomogli da sve ovo ovako lepo i sportski izgleda. Hvala vam i vidimo se na sledećem 15. po redu Trofeju Beograda iduće godine.